Na dogovor o formiranju buduće vlasti u Plavu nije se dugo čekalo. Za novi mandat aktuelna vladajuća koalicija Bošnjačke stranke i SDP-a potražila je i dobila pomoć od SNP-a i Albanske građanske inicijative. Danas smo razgovarali sa Socijalističkom narodnom partijom i sa odbornikom građanske inicijative gospodinom Iberom Hotijem i konačno smo jedan dogovor sklopili da ćemo biti buduća koalicija. Dogovor podrazumijeva stvaranje programa na osnovu kojeg će se vršiti vlast, a prioritet će biti rješavanje problema građana. Obaveza je svi da nam dostave prioritete u rješavanju problema komunalija i svih na teritoriji opštine, pa ćemo onda sa programom izaći i rješavati to. No prije toga da dogovor bude i konačan, potrebna je podrška glavnih organa ovih partija. Niko ne može imati konačni dogovor bez odluke glavnog odbora SDP. Mogu se dogovarati, to je pravo naravno lokalnih odbora, predložiti, ali konačna odluka može biti samo na glavnom odboru SDP, a to ne mogu ni ja odlučiti. Iako je tako, opštinski odbori partija koje će vladati u Plavu već su dogovorili podjelu glavnih funkcija u opštini. Predsjednik opštine će biti ispred Bošnjačke stranke, a predsjednik skupštine će biti ispred SDP-a. Novi saziv Plavskog parlamenta broji 32 odbornika, a vladajuća koalicija imaće stabilnu većinu od 19 mandata, pošto Bošnjaci imaju 8, SDP 7, SNP 3 i građanska inicijativa jednog odbornika. U Plavu će tako u opoziciji ostati dvije najjače snage na državnom nivou, DP sa 11 i Demokratski front sa 2 odbornika.